Medina i Ljiljana su nagrađene za rad sa djevojčicama u okviru škole Futbal je i za djevojčice. U Bosni i Hercegovini takmiče se samo 24 ženska kluba. Zainteresovanih je sve više, a talenata mnogo. Olimpijski komitet nas prati zaista od 2013. i ja je da kažem tu neku moju želju da vratim mali futbal u Srebrenicu i da u stvari taj tabu da je samo muški sport da razbijemo. Generalno bavim se sportom, znači od malih nogu i volim generalno sve sportove. Primarno znači treniram odbojku, ali eto Lilja mi je pružila tu priliku i dala mi priliku da sa njom radim, da budem kao taj demonstrator. Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine stipendira skoro identičan broj muškaraca i žena. Važne su im i male sredine u kojima su popularni timski sportovi za djevojke, poput odbojke. Lilja i Medina su najbolji primjer kako je moguće potaknuti male sredine i kako je moguće okupiti dakle mlade da kroz ženski sport, u ovom slučaju kroz nogomet, učestvuju u sportskom životu svoje sredine. Ta nagrada mi znači veoma puno zato što to je stvarno bilo na jednom velikom nivou gdje su bili svi sportisti iz čitave Bosne i Hercegovine i ti olimpijci. I zaista mi je izuzetno zadovoljstvo biti u takvom krugu sportista i sportskih lica prije svega, biti prepoznata. Cilj Međunarodnog olimpijskog komiteta je da sportisti i sportiskinje budu potpuno ravnopravni, te će na olimpijskim igrama u Parizu naredne godine učestvovati isti broj žena i muškaraca.